Crnogorska naučna dijaspora nije samo statistika, to je naš najveći neiskorišćeni potencijal. Oni su spremni da pomognu u mentorstvu, razvoju nauke, novih tehnologija i prilagođavanju regulativama Evropske unije. Ali da bi se znanje vratilo kući, Matica mora da napravi prvi korak. Na osnovu našeg istraživanja izdvojila su se 4 ključna rješenja. Moramo stvoriti jasne strategije za saradnju. Umjesto slučajnih kontakata treba nam sistemski plan. Neophodno je uspostaviti formalne kanale komunikacije. Dijaspora mora znati kome da se obrati. Moramo bolje promovisati njihove uspjehe, njihova dostignuća zaslužuju da budu vidljiva u našem društvu. Potrebna je veća finansijska podrška, kroz zajedničke naučne projekte gradimo stvarne mostove znanja. U suprotnom, ovi vrhunski umovi ostaće samo potencijal na papiru. Ovo nije kraj, već poziv na akciju. Projekat Back to Matica je otvorio dijalog i izgradio temelje. Sada je vrijeme da te temelje pretvorimo u trajnu vezu. Detalje svih rezultata Back to Matica projekta pogledajte u publikaciji koju možete naći na našem web sajtu. Back to Matica, nauka se vraća kući.